Broj zahtjeva za izdavanjem prije svega pasoša je povećan u ljetnim mjesecima i u Ministarstvu unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. To je priča koja se ponavlja već godinama i koliko možemo spremno je uvijek dočekamo, ali kako ne bi dolazilo do nepotrebnih gužve, savjetujemo građane da na vrijeme podnesu svoje zahtjeve. Želio bih još jednom apelirati na građane Zeničko-Dobojskog kantona da kada je riječ o o dobivanju putnih isprava i drugih ličnih dokumentata. To rade na vrijeme da ne čekaju zadnji moment kako bi i sebi i članovima svojih porodice olakšali živote, ali i našim službenici, službenicima olakšali rad u šalter salama. Iako je zakonski rok za izdavanje putnih isprava 30 dana, osim putnih isprava izdatih putem diplomatsko-konzularnih predstavništava u kojem slučaju je rok 60 dana, u kantonalnom MUP-u kažu kako je prosjek čekanja na dokumente između 12 i 16 dana. Iz kantonalnog MUP-a je na sve one koji putuju posebno u zemlje Evropske unije. Apelirao bih još jednom na naše građane da prilikom odlaska u inostranstvo, narošto u Evropske unije, njihov pasoš uh, bude najmanje tri mjeseca prije istaka roka važenja, jer u protivnom bojim se da ih zemlje domaćine neće primiti. Neke zemlje imaju duži rok, ali u principu zemlje Evropske unije, dakle, najmanje tri mjeseca. Cije na pasoša je 50 konvertibilnih maraka, zadržavljene u dobi od 3 do 18 godina 40 maraka, a za djecu do 3 godine 30 konvertibilnih maraka. Hitni pasoš koji se izdaje u roku najkasnije od 72 sata košta 200 konvertibilnih maraka. Za Zenica Info, Belinda Dorić.